Građani će uskoro kroz više račune za struju plaćati cijenu i novih loših poteza Uprave elektroprivrede, jer na vrijeme nije obezbijedila dovoljne količine električne energije, ocijenili su u mreži za afirmaciju nevladinog sektora. Iz Elektroprivrede Crne Gore kažu da trenutno kupuju izuzetno skupu struju po cijeni od 150 € po megavatu, ali ne pominju da su krajem prošle godine odlučili da uvezu manje struje i naručili su samo količinu dovoljnu za pokrivanje deficita u prvom kvartalu godine, kažu iz Mansa. Tada su, dodaju iz Mansa, u Elektroprivredi tvrdili da uvoze manje struje od predviđene zbog visokih cijena energije na globalnom tržištu, kao i zbog neizvjesnosti isporuka za kombinat i Nikšićku željezaru. Elektroprivreda odbacuje optužbe Mansa. Kao što smo javnost obavijestili na vrijeme, zbog teške elektroenergetske situacije u regionu, došlo je do toga da su neki međunarodni trgovci otkazali isporuke unaprijed ugovorenih količina struje, pa je Elektroprivreda bila primorana da nedostajuće količine nadoknadi uvozom. Do otkaza isporuka došlo je zbog nevremena i u regionu, ali je Elektroprivreda pravno i finansijski zaštićena, pa neće biti nikakve štete za kompaniju, niti će ova situacija uticati na novčanike građana, kako to navodi Mans, piše u saopštenju Elektroprivrede, koja predstavnika mreže za afirmaciju nevladinog sektora poziva da se ličnim uvidom uvjere u poslovanje sektora za trgovinu električnom energijom.